Zagrebačka galerija Klovićevi dvori sredinom je rujna predstavila atraktivnu monografsku izložbu Tisije Kljaković-Brajić pod nazivom Spomenik živom čovjeku, kojom nakon 20 godina predanog rada ova renomirana autorica prikazuje presjek svog djelovanja izborom najboljih i najkarakterističnijih dijela. Izložba predstavlja radove iz prve faze Art Brut slikarstva, kao i lirsko-poetično slikarstvo, skulpture i crteže, te nešto plakata i knjiga. Izloženo je 155 slika, 12 skulptura i 57 crteža iz ciklusa Oni. Tijekom 20 godina slikarskog djelovanja, autorica je prolazila različite faze stvaralaštva. U početku je bila bliskija informelu, odnosno art brutu, slikarstvu snažne ekspresije koje u njenom slučaju karakteriziraju velike crne reljefne površine. No od 2009. godine slike Tisije Kljaković-Brajić postaju svjetlije i vedrije, a velike crne površine zamijenile su bjeline. Bliskost primitivističkim formama ostala je konstantna sve do danas, a vidljiva je podjednako na crtežima kao i u slikarstvu. Autorica je svoju otvorenost, nesputanost, iskrenost i duhovitost odlučila izražavati kroz jednostavne linije i oblike, kao i suženu paletu boja, pretežno akromatski kontrast crnih i bijelih površina, grubom reljefnošću drvenih letvica koje lijepi na slike i premazuje bojom ili katranom, kao i dodavanjem najrazličitijih predmeta ili njihovih dijelova, stvara kontraste s fragilnošću i nježnošću likova, te kreira poetične ugođaje koji su bliski i razumljivi publici. Tijekom 2 desetljeća slikarskog rada, teme slika Tisije Kljaković-Brajić nisu se mnogo mijenjale. 2000-ih su to bili aktovi i slike individualnih figura, često ispunjene tišinom i stanovitom količinom egzistencijalne tjeskobe. U 2. desetljeću stvaralaštva događale su se promjene koje su se logički nadograđivale na ranije desetljeće. Uz prikaze samostalnih figura sve je više slika ljubavnih parova, više je ironije i humora, u prizorima je u većoj mjeri naglašena narativnost, a češći su i motivi koji pokazuju društvenu angažiranost, kao i sliku čovjeka današnjice. Nemojmo zaboraviti ni knjige koje se prodaju u nakladama na kojima joj velika većina književnika može zavidjeti. Ovom je izložbom Tisija Kljaković-Brajić ponovno pokazala kako stvaralaštvom slavi život i svakom slikom priča jednu priču, naglašavajući radost življenja u neizmjernom broju čudesnih trenutaka, kojima često dozvoljavamo da nam lako promaknu. Njezin rad publika nedvojbeno prepoznaje i cijeni, a izložba Spomenik živom čovjeku autora Frane Dulibića i kustosice Valentine Bach u galeriji Klovićevi dvori dokazala je sve navedeno.